a odigrane su utakmice 22. zaostalog kola Kadetske lige Srbije i Omladinske lige Srbije, dvomeč između Novog Pazara i Brodarca na terenu sa Veštačkom Travom u Šutenovcu. Što se kadete tiče, bilo je 2:2. Omladinci Novog Pazara slavili su protiv vršnjaka iz Brodarca sa 3:2, tako da će odluka o očuvanju superligaškog statusa ekipa iz našeg grada pasti u poslednjem kolu. Vrlo težak zadatak za ekipe koje predvode Elvedin Halković i Elvis Dervišević i gostovaće se Beogradskom Ratu. A bliži se početak 26. ramazanskog turnira u malom fudbalu. Prve utakmice u hali sportova igraće se u ponedeljak 6. maja. U toku su prijeve ekipa koje će se ogledati u 8 starosnih kategorija. Direktor Novopazarskog sportskog centra Zenib Biberović očekuje kvalitetne utakmice i fair play tokom celog takmičenja čiji je organizator ta ustanova. Mislim da smo malo zakasnili sa organizacijom ovog tradicionalnog 26. turnira ramazanskog, ali ništa ne smeta da tradiciju ne smemo prekidati i nećemo prekidati tradiciju ramazanskog turnira. Bilo je neki tuh ideja da se oko izmeštanja samog termina i prostorija gde bi se održavali utakmice i ramazanski turnir. Evo, na kraju smo ipak doneli odluku da i ramazanski turnir i ove godine tradicionalno se održava u hali sportova. Na ramazanskom turniru 26. po redu nastupit će poletarci, cicibani, petlići, pioniri, kadeti, omladinci, seniori i veterani, a utakmice će se igrati u hali sportova. Mi smo već stupili u kontakt sa svim školama ovih fudbala, sa njihovim trenerima, sa zainteresovanim ljudima i evo danas zvanično objavljamo taj deo da ramazanski turnir počinje prvim danom Ramazana. Izvlačenje će biti u nedelju, odnosno subotu ili nedelju ovog vikenda. Pozivam sve zainteresovane, ne samo klubove koji su gravitirali sa najvećim brojem ekipa, nego i sve zainteresovane omladince, pionire, kadete, seniore, da u fazi svojih interesovanja dođu i da se prijave. Prijavljivanje ekipa je u toku, a vrši se u upravnim prostorijama sportskog centra u ulici 28. novembra.